Evropski komesar za proširenje Štefan File boravi danas u Beogradu. On će sa srpskim zvaničnicima razgovarati o evropskim integracijama Srbije. Ovu posetu prati naša novinarka Jadranka Bugarski. Jadranka, kada i sa kim će sve razgovarati evropski komesar? Tanja, evropski komesar za proširenje Štefan File seriju sastanaka započeće sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem već nešto oko podneva. Zatim će se sastati sa predsjednikom vlade Ivicom Dačićem, a potom i sa potpredsjednikom, prvim potpredsjednikom vlade Aleksandrom Vučićem, kao i sa delegacijom vlade koja se bavi evrointegracijama, u kojoj su i potpredsjednica vlade za evrointegracije Suzana Grubješić, ali i ministar spoljnih poslova Ivan Mrkić. Tanja? Jadranka, da li se zna šta će biti teme razgovora? O samoj poseti Štefana Filea, kao i o temama razgovora prethodnih dana, nije se moglo čuti mnogo, ali je njegov portparol rekao da je reč o redovnim konsultacijama, koje naravno dolaze pred donošenje važnih odluka. Da budemo precizniji, 16. aprila Evropska komisija će sačiniti izveštaj o tome koliko je Srbija napredovala na putu evrointegracija. Tačnije o tome, iz toga će biti jasno da li će Srbija na leto dobiti datum za otpočinjanje pregovora o ulasku u Evropsku uniju, a sve to naravno zavisi od otvorenih pregovora Beograda i Prištine, u koju Štefan File putuje čim završi posetu Beogradu.